Predstavnici Jedinstvene srpske liste obišli su novoformirano Srpsko pravoslavno groblje iznad Petrove crkve gdje se izvode radovi na izgradnji asfaltnog prilaznog puta. Konačno se privodi kraj uređenja lokacije za Srpsko pravoslavno groblje u Novom Pazaru. Sami vidite, ovo je ta lokacija koja je izabrana sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika i to je što je, sad samo treba to bolje da se uredi i da jednostavno da se reši taj veliki problem koji je zaista bio veliki problem u Novom Pazaru. Danas smo ovdje izašli da obiđemo izgradnju pristupnog puta do Srpskog pravoslavnog groblja, znači danas se rade zemljeni radovi, a za neki dan normalno počeće asfaltiranje, tako da smo uradili jedan važan infrastrukturni deo, a to je prilazni put, znači asfaltni prilazni put. Pre toga ovdje urađena je ograda, groblje je ograđeno, urađena je kapija, a ovih dana predstoje radovi na izgradnji ostalog dela infrastrukture, voda i kanalizacija, čija predračunska vrednost 3,5 miliona dinara, niskonaponska mreža sa osvetljenjem, znači groblja, čija je predračunska vrednost 3 miliona i 400 hiljada dinara i kompletno parterno uređenje, što znači da ćemo raditi plato, staze i ozelenjavanje, čija je predračunska vrednost 6 miliona 934. Predračunska vrednost izgradnje ovog prilaznog puta, asfaltnog puta, je 5 miliona 125 hiljada dinara i ukupna predračunska vrednost ovih radova je 18 miliona 918 hiljada i izgradnja ograde je negde koštala blizu 5 miliona, što znači ukupna vrednost ovih radova je negde oko 23 miliona. Poznato je da groblje na Šestovu je potpunjeno, da tamo više nema praktično mjesta za upokoj mrtvaca. I evo, konačno smo došli do nekakvog rješenja da ovo groblje sposobno, ako se nadamo, uboga ove godine i taj problem veliki rješimo. Je odavno postojao plan da se ovo uradi i dobro je da se konačno reši to pitanje, da dobijemo jedno savremeno uređeno groblje koje će imati i prateće sadržaje i da se ukinu povorke kroz grad, jer je cilj i suština da se obavi pravoslavni obred kako treba, ali to da bude na onom mestu koje je za to predviđeno, znači da ne bude neuređeno kao što je do sadašnje groblje Šestog. Prema očekivanju, radovi na izgradnji prilaznog puta Novom Srpskom pravoslavnom groblju bit će završeni do kraja ove građevinske sezone, a ostala potrebna infrastruktura iduće godine.